Imam problem. Dogodilo mi se da sam dobila rješenje o ovrsi za račun za koji sam 100% sigurna da sam platila. Što da radim? Pa nažalost nije ti to ništa neuobičajeno i to se relativno često događa zato što naši pružatelji javnih usluga, Elektra, Vodoopskrba ili bilo koja druga firma tu u Zagrebu pod Zagrebačkim holdingom često zapravo traži javnog bilježnika da sastavi rješenje o ovrsi za neke račune koji su već plaćeni, za prethodne rate od prije godinu, 2 dana ili kad već. To se dogodilo i mom ćaći i mi smo sastavili prigovor i poslali te uplatnice da sud vidi da je to plaćeno. Sud to je vidio, ali procedura traži da ga pozove na sud kako bi se suočio sa svojim tužiteljem. I taj sud naravno nije bio u Zagrebu, jer su u Zagrebu sudovi prezaposleni, pa smo morali ići u Zabok. Tu znači osim što moraš platiti javnom bilježniku zato što je sastavio rješenje o ovrsi, par stotina kuna, moraš platiti sudu sudsku pristojbu. Ako nemaš pravnika uza se, pa bilo bi dobro da nekoga i angažiraš kao odvjetnika, znači moraš i njemu platiti. A dug ti je možda par stotina kuna. Onda je logično pitanje zašto se tome svemu podvrgavati, zašto rješavati svoje svoje postupke na sudu, ako to možeš sve izbjeći samo time da platiš tih par stotina kuna koji su rekli da nisi platio, iako si već platio. Potencijalna rješenja ipak postoje i možete ih čuti idući tjedan ako budete uz nas. Pozdrav!